Letuj, zimuj kao student, putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Poštovani gledoci, pozdrav iz sportske hale Jezero, u kojoj će se odigrati utakmica 17. kola rukometne Superlige Srbije, u kojoj će rivali biti domaći Kragujevački Radnički i ekipa PKB-a iz Padinske Skele. Biće to susret rivala koji nisu baš najbolje počeli drugi deo prvenstva. Radnički je zapravo u seriji od tri uzastopna poraza. Porazom je okončao poslednje gostovanje u prošloj kalendarskoj godini u Kostolcu, duel sa Rudarom, a potom te neuspjeh je nastavio u drugom delu šampionata, najpre porazom na ovom istom terenu od Niškog Železničara, a u prošlom kolu i od Vrbasa u gostima, dok je ekipa PKB-a izgubila u Kaću od Jugovića i sa pet bodova nalazi se na začelju tabela, tako da je svaki bod i tekako značajan za ovaj tim. Na početku evo sastava timova za Jugović. Za PKB, izvinjavam se, sa brojem 6 Antonije Turković, 7 Aleksandar Mitrović, 8 Boris Ilić, 9 kapiten Zoran Ostojić, 10 nosi Đorđe Cvetković, 11 Nikola Lazić, 12 Nemanja Ljubenović, 15 Danilo Leković, 16 Stevan Simić, 17 Milan Dragosavljević, 20 Đorđe Lukić, 22 Stefan Bugarčić, 66 Marko Ognjanović, 77 Darko Todorović, 80 Luka Ostojić i sa brojem 99 Nebojša Rundić. Trener ekipe iz Padinske Skele je Srđan Rundić. Dakle, gosti u prilično nezavidnom položaju do sadašnjeg dela šampionata ostvarili su svega dve pobede, jedan nerešen ishod i 13 poraza. Gotovo bez ikakvih šansi da sačuvaju status elitnog ligaša. Radnički u ovom susretu u sastavu sa brojem 2 Krsto Milošević, 3 Milan Žegarac, 4 Đorđe Spasić, 5 Dejan Pralica, 9 Aleksandar Jenić Ivić, 10 Aleksandar Gugleta, 12 Nenad Lekić, 15 Nemanja Grbović, 16 kapiten Dušan Petrović, 20 Ivan Milinčić, 22 Ivan Mošić, 23 Željko Jaćimović, 33 Bojan Tomić, 77 Ivan Šmigić, 85 Aleksandar Bosić i sa brojem 89 Ivan Rajičević. Trener ekipe je Nedeljko Vukčković. Radnički prosto mora da pobedi ukoliko želi da ostane u kakvoj takvoj šansi za plasman među četiri proplasirane ekipe i plasman u doigravanje u play-off u koji će četiri prva tima uz Partizan i Vojvodinu koji nastupaju u SEHA ligi. Čini mi se da je konačno red da se prekine ta serija neuspeha. Dva minimalna poraza u poslednja dva kola. Po tabeli jasno da je Radnički u duelu izrazni favorit. Sudije na ovom utakmici su iz Jagodine, a to su Boban Blagojević i Branislav Đokić. Delegat je Ivan Mandić iz Kosovske Mitrovice. Da podsjetim da su u prvom ovosezonskom duelu rukometaši Radničkog kao gosti savladali ekipu PKB-a. Bilo je 23-20 u korist Kragujevčana. Pored ovog uspeha na strani, Radnički je uspeo da triumfuje i u Velikoj Plani i to su za sada dve jedine pobede na gostujućim terenima. Što svakako nije bilo dovoljno da se u ovoj delu, do sadašnjem delu prvenstva zauzme zapaženija od sadašnje šeste pozicije koju Kragujevački tim drži sa 17 bodova, skorom od 8 pobjeda, jedne nerešene igre i 7 poraza. Vidjet ćemo da li će ta prognoza sa papira, odnosno onako kako pokazuje tabela, da se obistini i na terenu. Ponavljam, Radnički po svemu tome je favorit, uz kažem tu pobjedu u prvom ovom sezonskom duelu. Što se tiče ekipe PKB-a, sastav na početku na golu Stevan Simić, na levom krilu kapiten Ostojić, levi bek je Todorović,
Potom tu su još Danilo Leković, Antonije Turković, na desnom krilu je Nikola Lazić i na liniji 6 metara na poziciji pivotmena, koliko vidim, Boris Ilić. Upravo tako, prvi napad za gostujući tim na ovoj utakmici. Što se tiče Radničkog, ona odbrambena formacija, kapitan Petrović na golu. Potom tu su Gugleta, Grbović, Milinčić, Jaćimović, Spasić i Pralica. Dakle, pratimo taj prvi napad ekipe PKB-a. Prilično daleko od gola igrači iz Panjinske Skele. Ostojić, zaustavljen je Todorović, deveterac za ekipu u belo-plavim dresovima. Nastavak započete akcije u prvom napadu na ovom susretu. Leković pa Ostojić. Dobar izlazak, pravovremeno je startovao Jaćimović. Naravno, bit će to prekršaj, novi deveterac za ekipu PKB-a. Ušli smo u drugi minut ovog susreta. Lepa akcija gostiju, ali još bolja odbrana Dušana Petrovića. Neiskorišćen prvi napad na utakmici, zato na drugoj strani u kolosalnoj prilici je bio Grbović, međutim Simić je skinuo taj zicer, po jedna zapažena intervencija golmana na obe strane. A sada evo i prvog pogotka, strelac je bio Darko Todorović, 0-1, posle nešto više od minut i po igre u Kragujevačkoj hali Jezero. Pratimo sada akciju Radničkog u napadu. Na desnom beku je Žegarac, dakle dobio prednost u odnosu na Bosića, na levom beku Milošević, na krilnim pozicijama Spasić, odnosno Gugleta i organizator igre Pralica. A evo i prvo gola Kragujevčana. Strelac je Krsto Milošević, nerešeno, 1-1, ušli smo u treći minut ovog susreta. Nov napad za ekipu PKB-a. Nema baš previše žestrine u tom napadu. Leković, Turković, Leković, Todorović, Turković. Dobro je sada funkcionalna odbrana Radničkog. Iz daljine pokušao je Todorović, druga intervencija Dušana Petrovića. Žuti karton za Ostojića, kapitena ekipe PKB-a. Radnički u napadu koji može da donese prvo vođstvo na ovoj utakmici. Pralica, Milošević, Spasić, Milošević, Pralica, Žegarac, Pralica, Milošević, ulazi u sredinu Spasić, pokušava da prođe na liniju 6 metara kao pomoćni pivotmen. Pralica, dobra pozicija, stativa, ostaje 1-1, u toku je četvrti minut prvog poluvremena. Nov napad za tim PKB-a. Leković, Turković. Pokušava Leković, zaustavlja ga Jaćimović. Deveterac za goste. Leković, Turković, Lazić, Turković, Leković, Todorović. Pokušava da proturi tu loptu do Ilića. Novi deveterac. Nastavak akcije PKB-a. Leković, Turković. Ne baš najbolje bačena povratna lopta. Ipak uspeo je Danilo Leković da iznudi prekršaj igrača Radničkog. Todorović. Ostojić. Todorović. Morat će da se šutira. Arbitri iz Jagodine podigli su ruke. Preti oduzimanje lopte zbog pasivne igre. Todorović uz dosta sreće upisao je svoj drugi pogodak. 1-2. Drugo vođstvo u petom minutu za ekipu PKB-a. Žegarac, Pralica. Odlično je okčio Gugletu, međutim nije uspeo Gugleta da prihvati u loptu.
Sada je ona klasična izmjena, odbrana napad. Milošević za Milinčića. Pralica. Milošević. Spasić. Milošević. Pralica. Žegarac. Pralica. Milošević. Pralica. Žegarac. Traži svoju poziciju na liniji 6 metara. Pralica. Zaustavljena ova akcija Radničkog. Polukontra gostiju. Zaustavljena prekršen Kragovićana i žuti karton za Milana Žegarca. Deveterac za PKB. Šesti minuti u toku. Ovo su gostiju 2-1. Turković. Leković, Todorović. Leković. Turković. Kombinuju bekovi gostujućeg tima. Neprelazan Jačimović, novi deveterac za goste. Todorović menjuje svoje pozicije, bekovi PKB-a. Lazić, Turković, Todorović, Leković. Smušno deluje ovaj napad PKB-a. Odlični Grbović, evo prilike za kontru, nesebično šalje loptu do Spasića, nema tu Spasa. Po gol gostiju Đorđe Spasić za izjednačenje. 2-2 u sedmu minutu prvog poluvremena. Po gol su postigli Milošević i Spasić, odnosno dva pogotka Todorovića na drugoj strani. Pratimo napad PKB-a, Todorović, Leković, Turković. Todorović, Leković, Turković. Todorović, dobar još jednom Grbović u odbrani. Novi deveterac za PKB, Leković, Turković, Lazić, Turković. Milinčić, pravovremeni izlazak, da se pomeri taj napad PKB-a. Odalje zapravo od gola Radničkog. Deveterac za PKB. Leković. Odbranio je Petrović. Njegova treća intervencija u dosadašnjem toku susreta. Pralica. Milinčić. Lopta za PKB. Čini mi se da je nagazio liniju 6 metara crnogorski reprezentativac u redovima Radničkog. Grbović. Osmi minut susreta, nerešeno je 2-2. Turković, Leković, Todorović, Leković, Turković. Todorović, Turković, Lazić. Todorović, suviše sporo i dugo traje ovaj napad. Turković, povratna lopta za Lekovića, prekršaj Milinčića. Turković, Lazić, Turković, dosta pokretljiv radnički igra u odbrani. Očigledno da je dobro skautiran tim PKB-a za ovaj susret. Moraće ubrzo da se šutira, zaustavljen Todorović, još jednim prekršajem. Trostruki blok. Todorović. Još jednom će to biti prekršaj u korist PKB-a. Turković, Todorović. Još jedan iskorišćen napad PKB-a. Četvrta odbrana Petrovića i sada greška Pralice. Pokušava Spasić da dođe do lopte. Samo prekršaj za igrača u belim dresovima. 10. minut u toku. I dalje Radnički PKB 2-2. Nije na pravi način Radnički iskoristio tu neubojitost gostujućih rukometaša u dosadašnjem delu utakmice. Mogao je već sada da stvori sasvim solidnu prednost da utakmicu prevede u znatno mirnije i izvesnije tokove. Izmena u redovima gostiju, sada je na liniji 6 metara Luka Ostojić.
Aleković, greško u koracima, evo prilike za kontru, neverovatno, neverovatno. Kakve tehničke greške prave kragujevački rukometaši. I dalje 2-2. Todorović. Milinčić je beskompromisan i u ovom duelu. Leković, Todorović. Leković, Turković, Lazić, Turković, Lazić, zatvorio je pralice na vreme. Krilnog napadača PKB-a, na drugoj strani Ostojić, Todorović, na uručenje za pivotmena, na kraju lopta ipak od Lazića, nastavlja se akcija PKB-a. Time out, zatražen sa klupe gostujućeg tima. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano. Izbor šampiona. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Očekujemo da se uskoro nastavi igra posle minuta odmora zatraženog sa klupe PKB-a. Malo toga smo videli u dosadašnjih nešto više od 10,5 minuta. Nerešeno je 2-2. Dva gola Todorovića, igrača PKB-a, po jednom za radnički strelci su bili Milošević i Spasić. I neka karakteristika, neubojitost gostiju u napadu i dosta tehničkih grešaka u kontrama i polukontrama rukometaša radničkog. Lopta u posjedu igrača iz Padinske Skele. Turković sada na poziciji srednjeg beka. Naravno će to doći do rotacija. Nastavak igre. Todorović, Ostojić, Turković, Bleković, Todorović, Turković, Leković, Todorović, Leković. Lepo je prošao pored Spasića. Sada je on pogodio stativu. Baš kao u prethodnom delu susreta pralica. Kakva asistencija sada pralice. Grbović se upisuje u strelce. Njegov prvi gol na ovom susretu. I prvo vođstvo radničkog na utakmici 3-2 ostvoreno u 12. minutu susreta. Zaista izuzetna asistencija Dejana Pralice. Da vidimo sada PKB u ovoj akciji. Todorović, Ostojić, Todorović, Leković. Ponovo to besumučno dodavanje, poprično daleko od gola radničkog. Fauliran je Turković. Deveterac za PKB. Luka Ostojić sa loptom. Turković. Zoran Ostojić. Leković, Todorović. Luka Ostojić, Turković. Greško koracima, beka PKB-a. Ništa od kontre, eventualne, ide se na ceo napad. Izlazi iz igre i Gugleta, odnosno Grbović. Žegarac je na bekovskoj poziciji, ipak se vraća Gugleta. Pralica, Žegarac, Gugleta. Pralica, Žegarac, Gugleta, Pralica, Žegarac, fantastično. Milan Žegarac, konačno da jedan od rivala napravi plus dva, pošto to za rukom igračima radničkog u 13. minutu. Vođstvo, 4-2. Turković. Prolazi kroz odbranu Kragujevčana, ali pod faulom Antonije Turković.
Izveden taj prekršaj, Todorović, Leković, Turković. Leković pokušava sa zemlje, prokšetuje tu nameru Jacimović. Novih 9 metara, Leković, Turković, Todorović, dobar izlazak Grbovića, još jedna lopta na 9 metara za goste. Todorović, u Petrovića, svoju loptu Ostojić. Peta intervencija golmana Kragujevačkog tima, Leković. Luka Ostojić, Leković, Todorović. Za Luka Ostojića lako je odbrana Radničkog rešila ovo poigravanje na pivotmena. Turković, Todorović, Leković. Todorović ne odlučuje se na šut. Nastavlja se napadom PKB, prečka Todorovića, odbila se lopta do Turkovića. Moraće da izađe iz igre Darko Todorović, žali se na povredu posle ovog šuta. Umesto njega Milan Dragosavljević. Leković, Dragosavljević. Zajedničkim snagama, zaustavljen od strane Grbovića i Guglete. Ispala je lopta sada Lekoviću, imali kontre, Grbović. Najbrže istrčao njegov drugi gol. Izjednačio se po efikasnosti sa Darkom Todorovićem. 5-2. U 16. minutu ovog susreta. Izašao je Spasić iz igre. Umesto njega Rajičević. Vidim da se ukazuje pomoć levokrilnom napadaču Radničkog. PKB u novom napadu. Leković, Turković, Leković, Dragosavljević. Lazić, Dragosavljević. Spušta tu loptu za Ostojića. Pokušao Ostojić da stvori poziciju. Iznude je samo prekršaj. Nastavak akcije gostujuće ekipe. Turković. Lazić. Turković. Leković. Sa zemlje. Precizno treći gol. 5-3. I dalje 16. minut u toku. Dakle, gotovo 9 minuta su bez gola bili rukometaši PKB-a. Zapravo 11, u petom minutu bilo je 1-2, pa sada su smanjili vojstvo Kragujevca na 5-3. Radnički u napadu za novih plus 3, Krsto Milošević pogađa njegov drugi gol za 6-3 u 17. minutu susreta. Ne možda toliko po rezultatu, ali čini mi se da po igri pojedine stvari dolaze na svoje mesto, da Radnički uspostavlja taj željeni tempo, uspoje da napravi dobar ritam u odbrani, da zaustavi te napade PKB-a. Samo da proradi u fazi realizacije. Turković, Leković, Dragosavljević. Pasivno može biti oduzeta lopta. Turković iz okšaja, rekao bih, do gola. Prvi gol Antonija Turkovića za 6-4. Pokušaj je tek 18. minut. Rajičević, Pralica, Milinkšić, spušta loptu za Gugletu. Gugleta, efektno. Sve bolje Aleksandar Gugleta. Postigao je svoj prvi gol na utakmici za vođstvo Radničkog 7-4. Dolazi konačno lopta i do tih krilnih pozicija.
pokušao još jednom Leković zemlje, ništa od svega toga, u kontri Raikšević. Lako rešava ovu situaciju. Prvi gol Ivana Raikševića i prvi put Radnički na plus 4, 8 prema 4, na isteku 18. minuta. Iako je možda bilo malo bojazni posle tog neubedljivog početka kragujevačkih rukometaša, kažem, stvari su već došle na svoje mesto. I treba očekivati, naravno, ukoliko se nastavi sa ovakvom igrom, da ta prednost u korist Kragujevca naraste. Turković. Fauliran je. Devet terac za PKB. Nastavak akcije PKB-a. Grbović je dobro reagovao. Aut za goste. Turković, Dragosavljević. Turković. Zostavio ga je Raikšević. Turković. Bio je primoran da šutira. Ništa od ovog napada ekipe PKB-a. Ostao 8 prema 4. 20 minuti u toku. Napad sada za Radnički. Raikšević, Milošević, Pralica, Žegarac, Pralica, Milošević, Gugleta, Žegarac, Pralica, Milošević, odlično asistirao ka Grboviću. Fauliran je pivotmen Radničkog. Pralica, Milošević, Pralica, Žegarac. Sačekali su ga Drago Savljević i Luka Ostojić. Pralica. Još jednom ide ta lopta na Grbovića. Efektno ovoga puta. Treći gol najefikasnijeg aktera do sadašnjeg toka meča. 9 prema 4 u 21. minutu. Izmjena na golu PKB-a. Među stative će nekadašnji čuvar mreže Radničkog Ljubenović. Njegovi saigrač u napadu koji je završen pogotkom Drago Savljevića, prvim na ovoj utakmici, 9 prema 5. 21. minut u toku. Pralica, Milošević. Pralica, Žegarac. Pralica, Milošević, Raikšević, Pralica, puštena lopta opet na krilnu poziciju, evo Ljubenovićeve prve odbrane, jednu ima i njegov prethodnik Simić, pet na drugoj strani Dušan Petrović, Todorović, Lazić, Todorović, Dragosavljević, Turković, Lazić. Turković. Todorović. Deveterac za PKB. Todorović. Ostojić. Todorović. Stativa, odmjena lopte došla je do Ostojića. Miran napad PKB-a u nastavku akcije. Turković, Todorović. Prekršaj nad Dragosavljevićem. Lazić, Turković. Drago Savljević, Todorović, Žegarac oduzima ovu loptu, traži Grbovića, sam pivotmen Radničkog protiv Ljubenovića, 10 prema 5 u 23. minutu, četvrti već gol Nemanje Grbovića,
Tri gola postigao je Todorović na drugoj strani. A PKB ponovo u napadu. Todorović. Dragosavljević, Todorović, Leković. Dragosavljević. Hitar je Dragosavljević. Suđen je prekršaj. Todorović. Leković. Neprecizna akcija gostiju. Evo, prilike se može doći do plus 6. Pralica, Milinkšić, Gugleta. Ovoga puta pronalazi put lopti u mrežu. Drugi gol Guglete. Za 11-5 prednost kragujevačkog tima u 24. minutu. Stativu je pogodio Todorović. Tomić sada u kontri, koji je zamenio upravo Gugletu. Rajičević. Jednostavno i lako i efektno. Drugi gol Rajičevića. 12-5. Dva gola je postigao Radnički u 24. minutu. Ima sada već sigurnih 7 gola prednosti. Leković, Lazić, Leković, Dragosavljević, Todorović, Leković. Pokušao je Leković. Zaista britko delo je odbrana Radničkog. Dragosavljević, Todorović, Dragosavljević, Leković. Još jedan deveterac za PKB. Lazić, odnosno Turković. Sve stižu odbrani igrači Radničkog na vreme da zatvore. Leković, Dragosavljević. Još jedna nepreciznost gostujućih rukometaša. Grbović nastavlja svoju golgetersku seriju, već peti pogodak za 13-5 na isteku 25. minuta. Novi igrač u postavi PKB-a Marko Gnjanović na levom beku, upravo sad sa loptom. Todorović, Leković, Turković, Todorović, Ognjanović, Leković, krade loptu Grbović, Rajičević, nešto to smo već viđali u ovoj utakmici. 14-5, razlika pre svega stvorena na izuzetno dobroj odbrani, besprekorno mogu bih reći. 26. minut je u toku, a osuđen se da kažem, već je sada rešeno i pitanje pobednika. 14-5, ubedljiva prednost kragujevačkog tima. Todorović, Leković, Todorović, Ostojić, Ognjanović. Pogodio je Marko Ognjanović. 14-6, taj malo zatražio je Nedeljko Vukčković, trener Radničkog. Duh starih dobrih kafanskih vremena u ambijentu restorana Kumovski konak u Opornici. U specijalitete ispod sača, hrana i piće, što kažu, bogato. Sve ono što ste nekad voleli na samo 4 km od grada. Restoran Kumovski konak u Opornici. 561-061. 14-6 u 27. minutu prvog poluvremena. U susretu između rukometaša Radničkog i PKB-a, meč 17. kola Superlige Srbije. Radnički u napadu. Nema promjene u toj postavi, osim one prethodne, kada je Guglete svoje mesto na desnokrilnoj poziciji ustupio Tomiću. Pralica, Milošević, Pralica, Žegarac, Tomić. Pralica traži bržu igru, trener Nedeljko Vukčković pokušao je
Žegarac. Napad za ekipu PKB-a. Todorović, Leković, Todorović, Ognjanović, Todorović, Leković, Luka Ostojić, Ognjanović, ne može da prođe pored Milinčića, nešto manje od 3 minuta do kraja prvog poluvremena. Leković, Todorović, Ognjanović, Leković, Turković, Ognjanović, Todorović, Ostojić, Ognjanović, deveterac i žuti karton za Tomića. Nastavak napada PKB-a, Ognjanović, Ostojić, Todorović, Leković, Turković, Leković. Nemaju rešenja u napadu igrači PKB-a. Prilično konfuzno sve to deluje. Ognjanović, Todorović, Leković. Prekršaj igrača Radničkog. Pokušava Leković. Bio je u presnom trenutku tu Krsto Milošević da zaustavi taj napad gostiju. Todorović, Ognjanović, od bloka Grbovića, lopta u korneru, pripada PKB-u, Leković, manje od minut i po do kraja prvog poluvremena, Leković, pravo u Petrovića, njegova šesta odbrana, Tomić, Milinčić, Tomić, Milinčić, Milošević, Pralica, Milošević, Milinčić, ide se na izmenu, Žegarac ulazi u fazu napada umesto Milinčića. Poslednji minut prvog poluvremena je počeo da teče, 14-6 u trenucima vođstvo Radničkog, Pralica, Milošević, Pralica, Žegarac, Milošević, nije mogao nikako da dođe do lopte, Grbović, usled ovog starta Ognjanovića, žuti karton za igrača PKB-a. Još 30 sekundi igre u prvom poluvremenu. Milošević, Pralica, Žegarac, Milošević. Zaustavljen sada Žegarac. Još 20 sekundi. Pralica. Ide ta, šta je sad uradio Grbović, majstorija na petoparcu, šesti gol Grbovića, 15-6 u ovim trenucima začula se i sirena, dakle posle 30 minuta igre u hali Jezero, Radnički PKB 15-6, 6 gola Grbovića, 3 Radičevića, 3 na drugoj strani postigao Todorović. Poštovani gledalci, pauza, potom nastavak dešavanja u susretu 17. kola Superlige Srbije.